Prema kalendaru istorijskih datuma iz Drugog svjetskog rata, opštinska organizacija Subnara Šid obeležila je dan oslobođenja Šida 6. decembar u Drugom svjetskom ratu. Polaganje venaca sa predstavnicima opštine Šid bilo je kod zajedničke grobnice pod Petokrakom i pored spomen ploča na kulturno-obrazovnom centru u Šidu. A predsjednik Skupštine opštine Šid, Tihomir Stamenković, ovome kaže sljedeće. Sjećamo se svih žrtava, svih palih boraca i svih nevinih koji su postradali u borbi protiv fašizma u Drugom svjetskom ratu. Ono što su nam ostavili, to je sloboda, to je život, to je čast i dostojanstvo da budemo njihovi nasljednici. Stojeći iza ploča na kojima su njihova imena, moramo imati pijetet prema njihovim žrtvama, moramo znati da su bili na pravoj strani, da su se onim čime su imali najviše, a to je život, ugradili u slobodu, ugradili sve one dane koje su došli posle oslobođenja Šida i čitave tadašnje naše opštine. Vence su pored predstavnika opštine Šid Subnora položili i predstavnici Socijalističke partije Srbije i Šida i Udruženja likovnih umetnika iz opštine Šid. Značaj ovog datuma istakao je predsjednik Subnora opštine Šid Jovica Stepanić. Šid i Šidska opština u Drugom svjetskom ratu dala 2700 žrtava. Od tih 2700 žrtava 2000 je otjerano u logor, od te 2700 Roma samo i 700 boraca koji su pali u Narodno-oslobodilačkom ratu. A od 13.000 koji su poginuli na proboju Sremskog fronta posle 20. oktobra od oslobođenja Beograda do sve do 12. aprila, samo je dve trećine položilo živote ovdje na teritoriji Šidske opštine gdje su se najžešće borbe vodile. Pomen poginulim borcima i žrtvama rata služio je sveštenik Srpske pravoslavne crkve u Šidu Zoran Ugrešić.